U 22. godini postojanja i rada socijalisti se spremaju za predstojeće lokalne izbore, rekao je Rašić. Želja im je, kako kaže, da se pozicioniraju u opštini na mjesto koje im pripada, a članstva, kadrova i simpatizera u Derventi imaju dovoljno kako bi u tom naumu i uspjeli. Iako su socijalisti aktivni učesnici u svim pozitivnim stvarima koji se tiču napretka opštine Derventa, ipak, kako kaže Rašić, nisu zadovoljni trenutnom pozicijom ove partije u lokalnoj vlasti. U ovom periodu, ajde da kažem i budemo realni, nismo dovoljni jer smo nisko pozicionirani sa malim učešćem u lokalnoj vlasti, a zavisi od nivoa pozicioniranosti i učešća da bi realizovali svoje obećane programe prema građanima i da bi time praktično širili i nivo organizovanosti i snagu partije. Mi očekujemo da najmanje imamo 3 odbornika u Skupštini, a to je preko 10%. Svečanosti u Centru za kulturu su, pored kadrova socijalista opštinskog odbora, prisustvovali i predstavnici iz vrha stranke. Potpredsjednik Socijalističke partije Dalibor Stević rekao je da je opštinski odbor socijalista Derventa za 22 godine postojanja pokazao da i u najtežim trenucima može ostvariti dobar izborni rezultat i opstati na političkoj sceni. Jedan od odbora u socijalističkoj partiji koji je do sada mnogo toga uradio na promociji ne samo socijalističke partije, ideja socijalističke partije, nego mnogo toga uradio na promociji i pokazivanju kuda treba da ide ovo društvo i na koji način treba da se razvije, odnosno dajući primjer koje su to prave vrijednosti jednog društva, socijalno odgovornog društva koje treba da se brine za sve slojeve društva, a ne samo da podržavamo i da raslojavamo društvo. Zadovoljstvo mi je da sam večeras tu i to govori o kontinuitetu u jednoj politici konstantnoj socijalističke partije koja je već duže vremena učestvuje u vlasti i naravno daje svoj puni doprinos shodno kapacitetu kojih ima, dakle shodno podršci birača, i mi ćemo i buduće trudit se činiti da dajemo maksimum svim onim koji glasaju i koji ne glasaju za nas, dakle narodu Republike Srpske, shodno pozicijama i resorima koje držimo. Među prisutnima su bili i kadrovi socijalista Risto Marić, Milka Glamočić, Milan Torbica, Srđan Todorović i drugi. Zatim predstavnici DNS-a, boračke organizacije, drugih institucija i preduzeća. Prisutnima se obratio i predsjednik opštinskog odbora SNSD-a Derventa Milorad Simić. Inače, opštinski odbor SP-a u Derventi ima oko 400 aktivnih članova.